Ovo je bukvalno pljačka navijača i dešava se na svjetskom prvenstvu. Karte za utakmice već koštaju preko $1000, a Amerikanci će za javni prevoz uzimati još $150 po utakmici. Američki mediji prenijeli su da će vožnja iz Manhattana do MetLife stadiona koštati cijelih $150. A ako mislite da će vas ispasti jeftinije dodajete autom, cijena parkinga je $225. I ovdje ne govorimo o nekom izuzetku, već su cijene iste i u ostalim gradovima. Problem nije to što smo mi siromašni ili nešto, već što su to cijene koje su 10 ili čak više puta veće nego normalno. Procjene su da će FIFA od ovog turnira zaraditi 11 milijardi dolara, ali neće učestvovati u prevozu navijača koji zapravo i prave taj profit. FIFA odgovornost prebacuje na lokalno stanovništvo, a na kraju izgleda da će sve platiti navijači. Reakcije su prilično oštre iz udruženja navijača velikih evropskih reprezentacija, prije svih koji ovo nazivaju jednostavno pljačkom. Imate fenomenalno poređenje između Amerike i Evrope. Tako ste na Evropskom prvenstvu 2024. na primjer u Njemačkoj imali besplatan javni prevoz i to ne samo u gradu, već i u okolnim gradovima i besplatno si mogao da se voziš 36 sati. Dakle, Evropa te zapravo i na neki način nagradi što si fudbalski fan, dok će u Americi pokušati da te onako prilično oderu za svaki euro, odnosno dolar.